U Srbiji ima oko 30.000 funkcionera, ali taj broj nikada nije fiksni s obzirom na to da je sada prošao novi izborni ciklus i da se svi novi javni funkcioneri još nisu prijavili, a da su u međuvremenu nekima prestale javne funkcije, kažu u Agenciji za sprečavanje korupcije. Novim zakonom je preciziran pojam javnog interesa, a zabrana se odnosi na korišćenje javnih resursa u svrhu javnog predstavljanja učesnika u izborima, pozivanja birača da za njih glasaju, odnosno da bojkotuju izbore. U posljednjoj izbornoj kampanji zbog povrede zakona agencija izrekla meru upozorenja direktorki škole koja je službene prostorije dala jednoj političkoj stranci za promociju. I po novom zakonu su javni funkcioneri dužni da uvek nedvosmisleno predoče javnosti da li iznose stav organa čiji su funkcioneri ili stav političke stranke. Novina je da je javnim funkcionerima zabranjeno da zloupotrebe informacije do kojih su došli tokom vršenja javne funkcije ako one nisu dostupne javnosti. Uvodi se nova zabrana da javni funkcioner ne sme da savjetuje pravna i fizička lica o pitanjima u vezi sa javnom funkcijom na kojoj se nalazi, osim ako je na to obavezan. Vanredni izveštaj o imovini dostavljaće se do 15. maja. Agencija u slučajevima sukoba interesa postupa po službenoj dužnosti, ali i po prijavama fizičkih i pravnih lica. Za neprijavljivanje imovine i lažno predstavljanje predviđena je zatvorska kazna od 6 mjeseci do 5 godina, a produžen je rok zastarelosti za pokretanje prekršajnih prijava na 5 godina.